Nova zastrašujuća video poruka Islamske države. Jasmin Keserović iz Hajdarevića kod Zavidovića na bošnjačkom jeziku prijeti stanovnicima San Franciska i Las Vegasa i poziva na ubijanje hrišćana. Keserović je u džihad otišao sa Bajrom Ikanovićem i Midhatom Džonom 2013. godine. Ustanite, o muslimani, ubijajte kršćane i njihove sluge u njihovim gradovima i u njihovim državama. Postavljajte im eksplozive pod njihova auta, u njihove kuće i u njihove ofise. Ubijajte ih snajperima i prigušivačima. Ubijajte ih onako kako ste u mogućnosti, o muslimani. Pa makar to bilo i nožem. Posljednje obraćanje javnosti Isfila ne razlikuje se od prethodnih. Međutim, ovaj put poziv je upućen na jeziku koji narodi Balkana dobro razumiju. Nominalno je poruka upućena Amerikancima, međutim ona je upućena svima onima koji su danas na nekom frontu borbe protiv terorizma. Poruka teroriste kojeg su mediji identifikovali kao Jasmina Keserovića iz Zavidovića, koji se predstavlja i kao Abu Muhammed al-Bosni, trebalo bi posebno da zabrine policijske strukture u zemlji. U tom kontekstu, BiH sa svojim nedovršenim sistemom bezbjednosti ima najmanje dva problema. Dobar dio i bezbjednostnih struktura, a i političkih elita ne shvata ozbiljno problem pred kojim se nalazimo, odnosno koji je definitivno tu. A s druge strane, drugi problem je i nedovršen sistem bezbjednosti, odnosno oni koji to i shvataju, još uvijek organizacijalno, materijalno i svakako nisu sposobni da se na adekvatan način suprotstave ovakvoj vidu prijetnje. I nemojte da pravite razliku između vojnika i civila. Da, nemojte praviti razliku između vojnika i civila. I prije ove poruke i Bosna i Hercegovina se našla na gotovo svim crnim listama kada je riječ o vezama sa terorističkim organizacijama. Prema dostupnim podacima iz BiH na ratištima u Siriji i Iraku bori se najmanje 300 ljudi. Koliko ih se vratilo i koliku prijetnju predstavljaju, može samo da se nagađa.